Policijski službenici saobraćajne policije vrše kontrolu svih učesnika u saobraćaju, uključujući i vozače autobusa. Od jutros je na Buben potoku kontrolisano 10 autobusa, od kojih je jedan vozač bio u prekršaju zbog nekorišćenja dovoljnog nedeljnog odmora. Prema njemu su preduzete zakonom propisane sankcije. Kontrola autobusa se vrši uz pomoć opreme za kontrolu digitalnih i analognih tahografa i svi prekršaji se dokumentuju i procesuiraju. Od početka godine sankcionisano je više od 1300 vozača autobusa zbog prekoračenja vremena upravljanja, odnosno nekorišćenja propisanih odmora. Kontrola autobusa biće posebno intenzivirana u toku predstojeće letnje turističke sezone, kada je povećan broj autobusa koji prevoze putnike u međunarodnom saobraćaju.